Prethodni postupak Ranko Debevec donio nezakonito kriminalno rješenje u predmetu Kekerović. Ja sam razotkrio predmet Kekerović kao i predmet Elipsa, nezakoniti povrat iznos preko 20 miliona. Da bi zaštitio stvarne kriminalce, oni su optužili mene tada. Sudija Debevec to nije imao pravo urati, jer po članu 24 zakona o krivičnom postupku rješenja van glavnog pretresa donosi vijeće od 3 člana. To je priča koja se provlači 8 godina i 2 mjeseca. Nažalost, takav nestručni, nepismeni sudija Ranko Debevec došao je za predsjednika suda i cijelo vrijeme vršio je pritisak i da se podigne optužnica i da se ja osudim. Ovdje imate 3 člana vijeća i ako se sjetite, prije 4 godine izjave ovdje gospodina Crnalića koji je rekao da su tužiteljstvo i sud platili kriminalca Sedine Takača da svjedoči protiv mene. Naime, ja sam ovdje sa međunarodnim tužilacom Đorđem Halbahom 2005. uveo Sedine Takača kao tada najvećeg kriminalca i osuđen je na 5 godina. Ali ne samo da je osuđen na 5 godina, već je osuđen da vrati 2 miliona i 700.000 nezakonito stečene imovinske pravne koristi. Ta presuda bila je 27. aprila 2010. godine. Do 2017. godine on nije vratio ni jedan jedini fening jer su ga štitili Međida Kreso, kriminalka, i Ranko Debevec, kriminalac. Obzirom da sam ja razotkrio tu njihovu spletku ovoga vijeća, oni jednostavno morali su da zaštite svoju presudu Sedine Takača kojeg su osudili na godinu dana i to bi bilo razumljivo. Ali zamislite, u presudi su stavili da je on čestit momak i da je vratio svu protupravnu stečenu imovinsku korist. A možete provjeriti, nikada nije vratio. Naravno, sve ovo ne bi bilo moguće da nisu dva najveća kriminalca u Bosni i Hercegovini tu, Oleg Čavka, zvani Ali Kočaj, i Dubravko Čampara, zaštitnik narkomafije u Bosni i Hercegovini. Naime, Dubravko Čampara je 26. augusta 2013. godine u zatvoru u kojem sam ga ja smjestio i međunarodni tužilac Đorđ Halbah i tužiteljica Maja Ilić Stupar i česti sudovi Vukoje i Babić uhapsio Sedine Takača. I tada mu je Sedine Takač priznao da je utajio 2 miliona i 900 2011. do 2013. I to mu Čampara halali. Znači, ukupno 5 miliona i 600.000 maraka halali Sedine Takaču i halali mu 10 godina novih zatvora, a samo eto, jeli, popularno je pričati o korupciji da bi se ja optužio. I neko koji je ovdje imao priliku kroz to pretresa od 2005. do 2010. da kaže da men daje novac, to nije rekao, čak kaže nudi mi se nagoda, i sjetio se 2017. da kaže, nije se sjetio, već izmislio. Ja ne znam je li šta će sa mnom biti. Žalit ću se. Što se tiče imovine, radim 27 godina, 1986. sam registrovao prvo privatno preduzeće, svi podaci posti, držao štandove prije rata, kao najbolji student ekonomskog fakulteta, postao direktor građevinskog preduzeća Sedrenik, Ante Marković mi dodijelio priznanje, bio direktor u 4 banke, radio kao pomoćnik ministra federalnog ministarstva financija, bio direktor uprave za indirektno oporezivanje. I oni kažu da nalaz veštaknje Jasminke Kalisi, koja je 40 godina radila u Ljubljanskoj banci i otišla u penziju, ne valja. Kažu da ja za ti 27 godina nisam zaradio ni jedan jedini fening, a ja sam za ti 27 godina zaradio 1.800.000 maraka. Ni jednu svoju nekretninu nisam kupio na bilo koji nezakonit način. Dođe plate od uprave za indirektno oporezivanje, od BOR banke, od Poštanske banke, od Union banke, od Federalnog ministarstva financija. Nakupi se, ja kupim nekretninu. Eto, znači, ne znam šta će sa vama biti. Hvala vam što ste bili strpljivi 8 godina i 2 mjeseca. Ja nisam žrtva političke odmazde, kao što neki misle. Ja sam žrtva nesposobnog kriminalca Ranka Debevca. Čuli ste u završnim riječima, presica kaže da sam se ja obraćao i vrijeđao. Ja njih nisam vrijeđao, ja sam samo iznosio činjenica i o Ranku Debevcu i o presudi koju su oni donijeli protiv Sedine Takača. Naravno, ja imam mnogo toga da kažem o 5 tužilaca i o 6 sudija, ali to ćemo na jednoj široj konferenciji za štampu gdje ću pokazati sve dokumente. I želim